يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال. Stavljamo dalje sa započetom temom, a tema je bila, nadam se da se svi sjećamo, odlike prave vjernice, odlike prave muslimanke koja žudi za džennetom, koja žudi da bude uz Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koja žudi da zasluži gledanje u lice uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koja žudi da bude sigurna na onome svijetu, da bude sigurna na prvom mjestu kad je u pitanju kaburski azab, kaburska iskušenja, a onda strahote sudnjeg dana, da bude u najlepšem dijelu dženneta. Zato puno puta smo govorili i ponovili da dosta ovih odlika ili ovih stvari koje spominjemo zajedno učestvuju i muškarci i žene. Jer, kao što znate, polovina ummeta su žene i zajedno učestvuju sa ljudima kad su u pitanju većina propisa, kad je u pitanju većina propisa. Jer puno puta u Kur'anu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: ja i ljudine amen, ovi koji vjerujete, koristi se za muški rod, množine, ovi koji vjerujete, a svi islamski učenjaci kažu tu ulaze i žene, nije samo obraćanje ljudima, a da se žene izostave, već i žene zajedno učestvuju kad se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obraća vjernicima, misli se da obuhvata u stvari i taj ženski rod. Noćas nastavljamo dalje, a prva tačka glasi da vjernik ili vjernica moraju stalno da traže od Allaha subhanahu wa ta'ala ezebat. Ezebat je ustrajnost u Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Samo ova tačka, kad bi htjeli da je razradimo posebno, o njoj da govorimo, imalo bi nekoliko dersova da se kaže ili da se održi. Prije nego što nastavim, halalite, neko je zagradio čovjeka, tamo mora da izađe, a pasa siva, po meni znači auto, jer još od prije ovaj brat traži, niko mora da izađe. Kad bi govorili o ovoj tački ethebat, ustrajnost na Allahovom putu, puno bi tersova trebala da se održi. Kaže Allaho poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam: o vjernici, tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala da vas učvrsti i obnavljajte svoj iman. I obnavljajte svoj iman neprekidno. Ethebat, ethebat. Stalno bi Allah poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam svojim drugovima, ashabima govorio: ustrajte, ustrajte. Pa ste vidjeli kako su one prve generacije muslimana uspjele da za kratko vrijeme zavladaju svijetom. Šta mislite da nisu bile ustrajne te generacije? Šta mislite nakon cijelog pritiska i svog pritiska kojeg su doživjele te prve generacije od svojih najbližih, od svojih roditelja, od svojih amiđa, neki od svoje djece i tako dalje, šta mislite da nisu bile ustrajne te prve generacije koje su prihvatale Allahovu vjeru? Šta bi danas sa nama bilo? Neki od njih su bili mučeni danima, neki od njih godinama vezani u podrumima za to što su prihvatili Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Stojite bi neki bili mučeni preko desetine godina zatvoren u posebne podrume, da ne bi prebegli Allahov poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam.
Šta mislite, koja je tu čvrstina i ustrajnost bila potrebna? Koliko je samo Bilal, radijallahu anhu, podnio? Koliko je on izdržao kad bi njegova muka bila podijeljena možda na sviju nas, nas ima ovdje, mi bi poklekli. A Bilal je ostao ustrajan i nije htio da se preda, govorio je tražan je smrt, nego da pokleknem, odnosno da se vratim u nevjerstvo. Također, na prvom mjestu, Allahu poslaniku Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, koliko je samo podnio, koliko je bio ustrajan, koliko je dao da bi ova vjera danas došla do nas, da bi ova vjera danas se praktikovala širom svijeta. Zato i rekao, i žena i čovjek treba neprekidno da traže da Allah subhanahu wa ta'ala treba da i Allah učvrsti, da ne zaborave i da ne govore ja sam ovo čvrst sam od sebe, ja sam ovo ja dobar vjernik, a da zaboravi da su srca, kao što kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, između dva prsta Allahova subhanahu wa ta'ala, između dva prsta Allahova subhanahu wa ta'ala, i da on okreće srca kako on hoće. Zato i kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, ja muqallib al-qulubi, thabbit qalbi ala dini, o ti koji okrećeš ljudska srca, koji ih prevrćeš, čas im daješ da budu vjernička, čas odjednom čovjek sve to napusti pa se vrati u nevjerstvo, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Ovo je to Allahu poslaniku Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio. Šta onda reći na nas, ljude koji smo došli nakon njega, 1430 godina i tako dalje, koliko tek mi treba u današnjoj fitni, u današnjim iskušenjima, da molimo Allah subhanahu wa ta'ala da treba da nas Allah subhanahu wa ta'ala učvrsti. Sljedeća tačka koju spominje šejh jeste da vjernica ne smije da bude pohlepna, da vjernica ne smije da bude pohlepna, da ne smije da razmišlja samo o dunjalučkim stvarima i da gleda kako će da ulepšava svoju kuću i da ne vodi brigu o stvarima u svojoj kući, želeći što prije da te stvari promijeni, da stavi ili unese nešto novo u svojoj kući. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i nemojte se rasipat, doista su rasipnici šeitanova braća, doista su rasipnici šeitanova braća. Onaj koji može neku stvar da koristi, ne treba da žudi da što prije tu stvar promijeni, da je mahne iz kuće za to što mu se nešto ne sviđa, a ona može još da se koristi. Također, spominje šejh, kad je u pitanju ova tačka, da žena ne smije da žudi za dunjalučkim lepotama, za promjenom namještaja i tako dalje, spominje jedan vrlo bitan detalj koji moramo da razumijemo. Kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, naredio je ashabima kad im padne zaloga i hljeba, kad im padne na zemlju, da podignu i da puhnu taj zaloga i hljeba i onda da pojedu, da ne bacaju. Baš zbog tog rasipništva, da se čovjek ne bi rasipao, iako je taj zaloga i pao, treba ga uzeti, treba ponovo, znači taj zaloga iskoristiti, samo ga treba očistiti. Jer šejtan jedva čeka čovjeka da nadmudri, da ga prevari, da on krene putem rasipanja. Također, Aisha radijallahu anha govorila je svojim drugaricama, svojim koleginicama, svojim hanumama koje se družile sa njom, nemojte bacat odjeću koju možete još da koristite. Nemojte bacat odjeću koju možete još da koristite ili tački prevod bi bio koja još nije poderana. Nemojte bacati teže da se te odeće kurtelišete, a da tražite nakon toga odmah novu odeću. Također, vjernica mora da je zadovoljna sa šerijatom u potpunosti. Kao i svaki Allahov rob, tu zajedno učestvuju muškarci i žene,
moraju da budu zadovoljni sa propisima koje je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio i naredio da se po njima mora postupati. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Nemojte ljudi i nemojte žene da težite, da usmijete ono što je Allah dao ili ljudima ili ženama posebno. Nemojte teže da uzmete njihovo pravo, njihov hak. Nemojte žudjet da uzmete vi ljudi kad je Allah propisao ženama da imaju svoje nasljedstvo. Nemojte žudi da im uzmete to nasljedstvo njihovo. I one mogu da imaju svoj novac i one mogu da imaju svoje nasljedstvo koje su naslijedile. Nemojte teže da im to pojedete, odnosno da prisvojite vama, jer Allah ovo je to odredba. Također i žene, nemoj da žude i da teže za nekim stvarima, propisima koje je Allah posebno dao ljudima, a nije dao njima. To je prednost od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Vjernik i vjernica, kad čuju za neke propise, pa makar i ti propisi i bili protiv njih u datom trenutku, makar govorili protiv njih ono što se ne poklapa sa njihovim nefsom, sa njihovim požudama, treba da kažu semi'na wa ata'na gufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Čuli smo i pokoravamo se gospodaru naš. Nema drugo. Iako je taj propis protiv mene ili protiv tebi, tako dalje, čovjek treba da se pokori onaj koji su u potpunosti ne pokori Allahovim propisima, taj nemoj da smatra sebe da je vjernik. Taj nemoj da smatra sebe da je vjernik. Zato čovjek mora da bude oprezan, mora da bude svestan, da ne smije da se suprotstavlja riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, kad se uči Kur'an, i vjernik i vjernica moraju posebno da vode brigu o razumijevanju tih kur'anskih ajeta, da razmišljaju o tome šta se učilo. Jedan od braća je malo čas kaže, dok je naš imam predvodio namaz, učio je ajete koji spominju kategoriju koja je spremna za džehennem, koja će ući u džehennem i kojoj će biti rečeno: zar vam nisu poslanici dolazili da vas upozoravaju, pa će oni priznati da su im poslanici dolazili, tako dalje, ali to neće koristiti u tom trenutku gdje će biti bačen u džehennem. Pa onda spominje skupinu koja je za džennet stvorena, kad bude ušla u džennet, kako će ih dvije pobediti da čekati. Pa kaže ovaj naš brat, šteta je što naš narod ne razumije ove kuranske ajete. Štete je što naš narod ne razmišlja kako bi trebalo da se razmišlja o ovim kuranskim ajetima. Zato čovjek treba da se potrudi, naročito omladina, da nauči makar nekoliko riječi arapskog jezika koje će mi pomoći u razumijevanju Allahove subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala nije. Šejh posebno kaže da vjernik i vjernica treba da razmišljaju o ajetima sure Vašije gdje kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala: Efela yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, i tako dalje. Zar ne pogledaju i zašto oni ne pogledaju u kamilu kako je stvorena? Da čovjek uzme da posmatra, da razmišlja, da potraži na internetu šta je to što odlikuje kamilu na drugim životinjama. Zbog čega je uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala posebno nju spomenuo? Jedan detalj koji kaže šejh jeste, zamislite kolika je kamila ogromna. Ima po 1,5 kila, znači ogromna je, uzme najmanje dijete i vodi je i ona bude ponizna i bude pokorna to malo djetetu. Kako je Allah subhanahu wa ta'ala dao tu džinovsku životinju da bude pokorna i ponizna insanu? Pa makar i najmanje djetetu, kad je djetu bati i počne, znači da je vodi, ona se pokorava i neće da mu naudi. Pa kaže šejh da vjernik i vjernica uzmu ovu osobinu od kamile, strpljenje i poniznost prema Allahu subhanahu wa ta'ala i strpljenje prema Allahovim robovima. Nakon toga da pogleda visinu nebesa i
kako su nebesa čista, pa da se on odlikuje tim osobinama. Kaže, pogleda zemlju, kako je zemlja stabilna i kako je čvrsta i kako je postojana, pa i on ostane takav i da bude ponizan, kao što je Allah učinio da zemlja bude ponizna ljudima. Sljedeća tačka koja se tiče striktno žena jeste da vjernica prava mora da prihvati hidžab, da mora da se pokrije, da ne smije da čeka i da ne smije da traži neke izgovore da bi odbacila pokrivanje, da bi odbacila šerijatsku nošnju. To je stroga obaveza od Allaha subhanahu wa ta'ala i tu nijedna žena nema pravo da se ne pokori Allahu subhanahu wa ta'ala. Islamski učenjaci kad spominju koji su to razlozi ili razloge zbog kojih žene bježe od hidžaba, bježe od šerijatske nošnje, najčešće spominju sljedeće. Prva stvar jeste ovo, prva tačka, vrlo zanimljiva ili vrlo čudna, da ima žena koje govore da treba da budu otkrivene, to sam skoro svojim ušima lično čuo, u Egiptu žena otkrivena i onda razgovara s jednim od šejhova i ona kaže, zbog čega nas terate da se pokrivamo, muslimanka žena, da sebe tvrdite muslimanka, zbog čega nas terate da se pokrivamo, a znate, kaže ovom šejhova, znate sami da prilikom pokrivanja, kad se žene pokriju, onda one više izazivaju muškarce, da muškarci više gledaju u njih, da muškarci više prate ili više svoj pogled, gledaju ima stopa da se vidi kod te žene i tako dalje. A dok žena koja je otkrivena, kaže ona, muškarci onda opušteno, ne interesuje puno ta žena i onda ta žena prođe, niko ni ne obrati pažnju na nju. Hoće da kaže kod ene koje žene koje su pokrivene, više i muškarci gledaju nego ove koje su otkrivene. I onda šejh odgovara da je to jedna obična laž ili neistina, da žene po Europi su otkrivene, ali svakih 6 minuta u Americi, to je bilo 50 godina, svakih 6 minuta na silno ili uz prijetnju pištolje bude silovana po jedna žena. Svakih 6 minuta, nema hidžaba, nema ništa, otkrivene su sve im je dozvoljeno da rade. Ali i pored toga, šta se dešava, nisu zaštićene, nego suprotno tome, više ih napastuju, odnosno baš su one napastovane, te koje se otkrivaju i koje se suprotstavljaju Allahovom subhanahu wa ta'ala zakonu. Također ima žena koje govore nismo ubeđene da je šerija stroga, odnosno da je pokrivanje stroga obaveza. Zamislite, ima žena kod nas, čuo sam skoro ženu, koja govori, ja ne vjerujem da je to toliko obaveza da mora žena da se pokrije. Stroga obaveza, vađi, nema niko u ljubeme da je rekao žena može da bude otkrivena i da tako živi i tako da funkcioniše. Već svi kažu stroga obaveza je ženi da se pokrije i da prihvati šerijatsku nošnju i nema pravo tome da se suprotstavlja Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominje da će najveći broj stanovnika džehennema biti baš one žene koje su bile kasijatul alijat pokrivene, a u stvari nisu pokrivene. Da će baš one za to što nisu ispravno nosile hidžab, nisu nosile ispravno šerijatsku nošnju, a kamoli one koje nikako nisu nosile. A kamoli one koje nikako nisu nosile šerijatsku nošnju. Također kaže šejh spominje da je jedan od razloga ili žene izgovaraju sljedeći razlog, još nije iman čvrst u mom srcu, odnosno još Allah subhanahu wa ta'ala nije učvrstio moj iman da bi ja to prihvatila. Neki drugi kažu bitno je da je iman u našem srcu, odnosno da ja vjerujem u srcu, a nije bitno kako ja to izgledam. Nije bitno kako ja to izgledam. Čak imaju i hadis koje su našle za takve prilike da odgovore, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista Allah ne gleda u vaše likove.
Allah gleda u vaša srca, ne kažu vidite da Allah ne gleda u naš izgled, Allah gleda u naša srca. I onda bitno je da sam ja vjernica srcem, a nije bitno kako izgleda. A zašto onda Allah subhanahu wa ta'ala strogo naredio da mora da se obavljaju neke druge stvari, ako je to tako kao što ti kažeš. Kažeš, znam ću šnaći ovaj radice, jer njegovo poglavlje je striktno vezano za nijet, da čovjek mora da ima čist nijet, jer Allah subhanahu wa ta'ala gleda shodno našem nijetu kako se obhodimo, gleda ono što je u našim srcima, a ne gleda naše izglede. Drugo poglavlje ovog hadisa jeste da čovjek ne smije da se obhodi nad drugim čovjekom, da govori ja sam lepši od tebe, ja sam bolji od tebe, ja sam veći od tebe, ja sam jači od tebe, ja sam... Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne gleda u naše izglede, da li smo lijepi ili nismo, kakvi smo i tako dalje, nego gleda šta ima u našim srcima od bogobojaznosti i od dobrih djela koja činimo. A nije znači u pitanju da žena može da se pravda na takav način. Također ima žena koje govore, ako se pokrijem i djevojaka, ne mogu se udati. Ako se pokrijem, onda teško ću se udati, tako dalje. I to je pogrešna, i to je pogrešna stvar, jer u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stoji, ako žena hoće vjernica da se uda za vjernika, baš treba da požuri da se pokrije. Baš treba da požuri da se pokrije, jer svaki vjerni traži pokrivenu ženu i svaki insan voli da mu žena bude, kad kažemo samici, na vjernika koji drugi imana ima u svom srcu, voli da mu žena bude, da mu žena bude pokrivena. Allah poslanik kaže ženu udaje nekoliko stvari, nije samo njena ljepota, pa kaže ako se pokrije neće vidjeti ljepotu, tako dalje. Kaže Allah poslanik ženu udaje prvo i metak bogatstvo, udaje ljepota, udaje njena rodbina i rodbinska veza, njeno porijeklo, kako je porijeklo, i udaje njena vjera. A kaže Allah poslanik na kraju, uzmite ovo posljednje, odnosno neka vam ovo posljednje bude glavni razlog da uzmete neku ženu. Neka ova njena vjera presudi u svemu tome. Ne možete tražiti žene, niti zbog toga što su lijepe, niti zbog toga što imaju poseban rod, posebno porijeklo, niti zbog toga što imaju imetak, tražite da budu vjernice, sa tim ćete biti najzadovoljniji, a sve drugo brzo, brzo prolazi. Također neke govore, još smo mlade, treba da se čekamo da napunimo 50-60 godina, 70, pa tek onda da se pokrijemo. Tad ne mora da se pokriva, već tad polako može da ide i otkrivena, tad više nije ni bitno. Ne može koji pomisliti da stvarno treba se otkrijeti, da kaže prošlo je lepota, prošlo je njeno vrijeme, da će je pokrit čefiri, da će čefiri pokrit ni prekrit. Žena treba i djevojke treba da se pokrije čim postane punoljetna i ne treba da govori još sam mlada, jer niko ne zna koliko će dugo živjeti i koliko i kad će se njegov život završiti, kad će se ugasiti njegov život za ovoga svijeta i kad će odpočeti svoj život na onome svijetu. Puno puta se dešava da i oni mladi, naročito sad u ovom vremenu, nismo svi svjedoci koliko puta se dešava da vidimo na plakatama čovjek ili žena ispod 30 godina, ispod 40 godina, a mali broj je više da vidimo onih starijih. Niko ne smije da garantuje kad će se i koliko će dugo njegov život dugo trajati. Također, ima i oni koje govore, pa zar ne vidite da se današnje žene pokrivaju samo radi mode? Mi nećemo da pratimo pokrivanje radi mode, mi čekamo kad se pokrijemo, da se pokrijemo po trebu i tako dalje. U istinu je, ima žena koje se pokrivaju radi svojih maha, ima žena koje se pokrivaju radi mahana, ima žena koje se pokrivaju radi udre, ima žena koje se skrivaju iza hidžaba, da može da radi svašta, da neko ne sumnja u nju kakva i šta je. Ima žena koje se pokrivaju radi mode, ali prave vjernice se pokrivaju isključivo radi Allaha subhanahu wa ta'ala ili radi Allahovog zadovoljstva.
I za to čovjek ili žena treba da je na prvom mjestu šta? Allahovo zadovoljstvo i da se pokrije. Kaže ona žena koja se pokrije radi Allaha subhanahu wa ta'ala, vidjet ćete kako izgleda njen hidžab, odnosno njena nošnja. Vidjet ćete da je ona uskladila uslove koje Allah subhanahu wa ta'ala traži kad je u pitanju hidžab. Pa kažu na prvom mjestu da taj hidžab bude širok, da ta njena haljina, njena marama, da njena nošnja bude široka, da ne bude uska u tijelu. Jer ovo prije smo prijateljsku izmocitirali, jer kaže Allaho poslanik pokrivene, a otkrivene, kažu islam učenjaci, misli se na one žene koje su tijeli ili su bugle, odeću koja je projina, prezirna odeća, i onda se vidi, znači može kod se, da se vidi. To se odnosi na one koje su eto radi u odeji, radi izazivanja drugih. Također, znači prva stvar, uslov prvi jeste da je široko odeće, drugi uslov da nije provina, treće da nije previše ukrasna, odnosno da nije ukrasna, da se ljudi okreću ponovo za njom, da nađe neke posebne boje koje će znači izazivati ljude, obuče žarko crvenu ili žarko žutu itd. I opet kad prođe, ponovo se ljudi okreću za njom. Također, da ne izgleda na odeću muškarca, već da bude odeća koju nose žene. Dosta žena govori Allah subhanahu wa ta'ala ne dao ljepotu, zašto da je prekrivamo? Allah subhanahu wa ta'ala ne dao ljepotu, zašto da je prekrivamo? Onda islamski učenjaci kažu, nešto kad je vrijedno, kad je lijepo, drži se na posebnim mjestima, drži se u posebnim kutijama i ako smatraš za sebe da si lijepa, treba da se sačuvaš, treba da se zaštitiš, jer kao što kažu, dragulji se ne drže ulicama, dragulji se ne drže po vetrinama, kad god uđe da može dotakne, da vidi, tako dalje, već se drže u posebnim kutijama, na posebnim mjestima gdje se posebno čuvaju. Navodi se da je jedna od američkih pjevačica došla u jednu od arapskih zemalja gdje je trebala da održi koncert, pa je neka djevojka, muslimanka, sestra uzela, našla broj i pozvala je. Pa onda počne da je zapitkuje neka pitanja, zapitkuje, onda na kraju postavlja pitanje vrijedne stvari gdje se drže. Kaže ona, drže se na posebnim mjestima, da lehko odpočiju svi. Kaže ona, šta je najvrijednije kod žene? Sestra pita, kaže ova bračica, sad stane razmišlja šta je najvrijednije kod žene. Pa kaže, njena čast, njena čednost, tako dalje. Onda je sestra kaže, pa kako bi trebala da prekriješ tu tvoju čast, tu tvoju čednost, kako bi trebala da sačuvaš, ako si rekla da se vrijedne stvari skrivaju i da te vrijedne stvari se ne pokazuju nikome. Navodi se da je i dalje ostao kontakt između ove dvije djevojke ili ove dvije žene koje su dalje kontaktirale gdje ova sestra pozivala u islam, šta je bilo dalje, ne znamo. Također, neke žene govore, pokrivene žene ništa ne rade. Pokrivene žene ili hidžab, šerijatska nošnja nam sprečava nas da radimo, da doprinosimo. Polovina umeta odcijepi se, znači ništa nema od nje koristi. Polovina umeta su žene. Hidžab, kažu te žene, hidžab ih sprečava da doprinose. Hidžab je protiv razvijanja, protiv civilizacije, tako da je, kažemo, nije tačno. Dok su muslimanke nosile hidžab i dok su bile pokrivene, znate da su muslimani osvojili cijeli svijet. Da su muslimani osvojili cijeli svijet i da su muslimani bili nebogati. A kad su žene napustile svoje kuće, napustile svoju šerijatsku nošnju, onda je sve krenulo nizbrdo. Također, kažu hidžab nas tera da nazadujemo. Nije tačno, hidžab nikog ne tera da nazaduje. Kažu da je žene vidite Evropa, žene su otkrivene, civilizaciju u Evropi, tako da je šej odgovara, nije tačno, nije Evropa dostigla civilizaciju za to što su žene ostavili hidžab, nego za to što se pridržavaju osnovnog reda u Evropi. Pa se zna da kad si u Evropi moraš da ostaneš u 5 sati, ako zakasniš u 5 i 2-3 minuta ne stigneš na posao gdje trebala si tamo,
više nećeš raditi. Ako muslimana, pokriveni mišić spavaju do 10-11 sati. Kaže, posebno se prate termini, posebno se prati radno vrijeme, što nije slučaj kod muslimana, kaže šejh. I nije marano tu problem, nego je problem u razumu, u naše mozgu, što nismo shvatili svoje odgovornosti. Kaže šejh, ženi nije zabranjeno da radi po uslovima. Žena treba da pomogne, ali tu postoje uslovi. Na prvom mjestu, prvi uslov jeste da je taj posao šerijatski dozvoljen. Druga stvar i drugi uslov jeste da se ne miješa sa muškarcima. Da nije ili da ne dolazi u trenucima gdje se osamljuje sa muškarcima. Da dobije dozvolu od čovjeka ili svoga staratelja da radi na tom poslu. Također, da bude posao prikladan za ženu. Da ne bude posao da ju se daje maca ili da ju se daje burgija, motorna testera i da radi takve poslove. Takvi poslovi nisu za žene. Posljednja stvar koju šejh spominje kad je u pitanju stvar kad je u pitanju kako se žene pravdaju i koji su načini da se žene pravdaju, da odbacuju ili da ne prihvataju šerijatsku nošnju, jeste brani mi muž ili roditelj. Brani mi muž ili roditelj. Nema pravo ni muž, ni roditelj, ni djec, ni dajiđa, ni abiđa. Niko na svijetu nema pravo da zabrani ženi da se pokrije. To je njeno pravo koje je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio, odnosno naredio, i ne smije žena u takvoj situaciji djevojka nikom da se pokori. Mimo Allah subhanahu wa ta'ala, znači ne smije da se pokori ni svome roditelju, ni svome mužu, ni svome amidži, ni svome dajiđi, kad je u pitanju hijab i da sluša njihova šeitanska dobacivanja ili možda im šeitan plasira i da ostavi hijab. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, nema pokornosti stvorenjima kad je u pitanju grijeh prema stvoritelju. A hijab je direktan grijeh prema stvoritelju i nema prava da bude pokorna u toj situaciji ni svome roditelju, ni svome mužu. Također, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad opisuje ljude na onome svijetu kakva će biti situacija, kad se neki od njih budu sreli sa svojim porodicama, bit će naređeno da se jedna kategorija ljudi izustavi i da bude pitana kakvi su njihovi postupci bili na ovome svijetu. Šejh kaže da je to trenutak kad će staratelj biti pitan za onoga koga mu je Allah počinio za svoje dijete, za svoju manu, kako se opodio prema njima. Ovo se tiče tačke koja je vezana bila za hijab ili za šerijatsku nošnju. Također, šejh kaže da mu'minka, dobra, četna, odabrana Allahova robinja, treba da bude pokorna svojim roditeljima tamo gdje nema grijeha Allahu subhanahu wa ta'ala. I to je odlika prave vjernice, da se ne suprotstavlja ni svome ocu, ni svojoj majci, kad su u pitanju stvari koje nisu grijeha Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto se odnosi i za muškarce, da ne smiju da se suprotstavljaju svojim roditeljima tamo gdje nema grijeha Allahu subhanahu wa ta'ala. Čak uzvišeni Allah kaže, ako te oni budu tjerali da meni drugog radim smatraš, onda im se nemoj pokoriti. A budi im dobročini, čini dobra djela prema njima, poslušaj, budi im pokoran, u nekim drugim stvarima pomozi. Ako ostaraju nemoj, ostavi i pobegneš, pa makar bili nevjernici, makar oni bili oni koji su zalutali 100%, nemoj bježat od njih, a nemoj da im se pokoriš, kad je šta rješenje Allahu subhanahu wa ta'ala u pitanju. Također, od svojstava vjernice jeste da ne oponaša muškarce. Da ne oponaša muškarce ni u svojoj nošnji, ni u svojoj frizuri, ni u svom izgledu, ne
priliku da izgleda na ženu ili da bude ženstvena, a slučajno da oponaša muškarac, jer Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prokleo je kategoriju žena i ljudi koji oponašaju suprotan pol. Također, kaže šejh, odlike prave muslimanke jeste da prizna svoju grešku kad pogriješi, da prizna da je pogriješila. Navodi priču Kjaba bin Malika, one trojice koji su izostali kad je bio povod na Tebuku. Ko se seća, pričali smo nekoliko puta o njemu, da je došao kod Allahovog poslanika nakon što se vojska vratila, pa je rekao Allahov poslaniče, da hoću da se raspravljam sa tobom, da hoću da se ubjeđujem sa tobom, vidio bi kako mi Allah dao jaku retoriku, kako bi mogao da te ubedim i da se opravdam. Međutim, priznajem svoju grešku, nisam imao opravdanog razloga, izostao sam. Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio i dao mu je izlaz iz te situacije. Također, kaže šejh, vjernik, odnosno vjernica, mora da prizna svoju grešku, da pravi grešku, ne smije da ostane ustrajna pri toj grešci, već treba da se pokaje i da se popravi, da prizna svoju grešku. Za noćas ovoliko opačamo kod inšala, sljedeći put nastaviti još nekoliko osobina, a prije toga ćemo podsjetiti da ćemo inšala sljedeće nedelje, pored predavanja koje će biti kratko, imati jednu skupinu odabranih učača koji će nam učiti Kur'an. To su momci iz našeg grada, momci koji imaju itekako lijepe glasove, koji će nam proučiti nekoliko odlomaka iz Kur'ana, pa ćemo sa tim ako Bog inšala ukrasiti naše predavanje. Druga stvar, ima dvije lijepe knjige koje su pojavile, znači kod nas prije nekoliko dana, govori jedno od njih o svojstvima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a druga govori o Allahovim imenima, o komentarima Allahovih imena, možete ih naći, znači povoljno ispred džamije, a brat koji je napisao ove knjige jeste Samir Ramić, profesor koji je završio u Saudijskoj Arabiji. Salamu alaikum wa rahmatullahi. قومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.